Ministarstvo privrede i Fond za razvoj i ove godine sprovode program podsticanja preduzetništva kroz razvojne projekte, a namenjen je najuspešnijima, proizvodnim i firmama koje se bave visokim tehnologijama, ističe pomoćnica ministra privrede Katarina Obradović-Jovanović. Ovaj program je prema njenim rečima veoma važan u godini oporavka privrede od posljedica pandemije koronavirusa, a ima za cilj da pomogne investicije u širenje poslovanja. Ovaj program predstavlja kombinaciju bespovratnih sredstava koji iznose od 20 do 30% i kreditnih sredstava Fonda za razvoj koji su veoma povoljna. Krediti se kreću sa kamatnom stopom od 1% za garanciju banke, odnosno 2% uz ostala sredstva obezbeđenja. A namena sredstava je, kao što i sama reč kaže, za razvoj, odnosno za ulaganje u širenje proizvodnih kapaciteta kroz nabavku nove opreme i kroz ulaganja u nove proizvodne pogone. Ovaj program, što je veoma važno naglasiti, takođe je usmeren i za podršku u ulaganje u zaštitu ekologije u smislu unapređenja ekoloških standarda koja preduzeća primenjuju kroz kupovinu nove opreme, odnosno kroz instaliranje energetski efikasnih instalacija kao što su, na primjer, solarne ćelije i solarne elektrane na krovovima fabrika. Program je ove godine namenjen najboljima, dakle preduzećima koja su brzo rastuća, koja su u prethodne tri godine i ovako teškom periodu uspele da ostvare značajan rast prihoda i zaposlenih, kao i preduzećima koja se nalaze u najnerazvijenim opštinama, znači u četvrtoj grupi razvijenosti, tako da na taj način smatramo da kroz ovu podršku ovim dvema veoma važnim ciljnim grupama možemo značajno da unapredimo investicije, pre svega, kao što smo rekli, u proizvodne firme i u firme koje se bave visokim tehnologijama. Ministarstvo privrede Republike Srbije u saradnji sa Razvojnom agencijom i odabranim bankama i leasing kompanijama realizuje i program podrške za nabavku nove opreme mikro, malim i srednjim preduzećima, preduzetnicima i zadrugama koje se bave proizvodnom i građevinskom delatnošću. Program se realizuje kroz dva zasebna javna poziva, kaže Katarina Obradović-Jovanović. Ovo je najveći program Ministarstva privrede i ove godine za bespovratna sredstva koja se dodeljuju kroz program opredeljeno je 1.550.000.000 dinara. Program realizujemo zajedno sa poslovnim bankama, što znači da sva preduzeća koja se opredele da konkurišu za program mogu da dobiju do 20% bespovratnih sredstava iz programa, 5% njihovo sopstveno učešće, a 70% su krediti poslovnih banaka. Kao i svake godine, na početku vršimo izbor poslovnih banaka u odnosu na ponudu koju dostave za učešću u programu. Imajući u vidu ovaj izborni postupak, kamate u ovom programu su svake godine veoma atraktivne i omogućavaju da u paketu zapravo privrednici dobiju veoma, veoma kvalitetnu podršku. Zato je ovo program koji je veoma i atraktivan i veliko interesovanje generalno vlada svake godine. Sam javni poziv za privredne subjekte biće raspisan u martu mesecu, a za sve informacije, uključujući i podatke o tome koje su sve banke ove godine uključene u program, upućujem da se pogleda sajt Ministarstva privrede, sajt Razvojne agencije Srbije i naravno sajt preduzetništvo gov.rs, gde se pored ovog programa nalaze i svi drugi programi koje sprovodi ne samo Ministarstvo privrede, već i drugi organi Republike Srbije. Inače, kao pilot projekat, ovaj program je počeo da se sprovodi 2013. a od 2015. do danas beleži konstantan trend rasta kada je reč o broju prijava, kao i povećanju budžeta za ovu namenu. Osim lakšeg dolaska do neophodne opreme zarad povećanja konkurentnosti preduzeća, program olakšava i proces uvođenja inovacija i rad na usavršavanju tehnoloških procesa.